U bombaškom napadu na maratonu u Bostonu tri osobe su poginule, a više od 150 je povrijeđeno. Među stradalima i osmogodišnji dječak. Većina povrijeđenih ima povrede donjih ekstremiteta, a mnogima su amputirani udovi. FBI tretira napad kao akt terorizma. Niko nije preuzeo odgovornost za napad, nema uhapšenih i osumnjičenih, a policija je pronašla još dvije eksplozivne naprave i uspješno ih demontirala. Otkrićemo ko je ovo uradio i zašto. Svi odgovorni pojedinci ili grupe će odgovarati. Izražavam svoje najdublje saučešće porodicama preminulih, cijela Amerika i uz Boston. Istragu vodi FBI koji sarađuje sa bostonskom policijom. Nadležni su pojasnili da su bombe bile manjih dimenzija, kućne izrade, koje su mogle da stanu u bilo koji ranac. Očevici koji su prošli bez povreda kažu, međutim, da je sve djelovalo strašno. Navijali smo za prijatelja koji je učestvovao u maratonu i odjednom smo čuli eksploziju. Znate, obojice smo bili u Afganistanu i takvo nešto u toj zemlji očekujete, ali ne i ovdje. Dakle, u jednom trenutku svi smo se zabavljali i odjednom su ljudi počeli da trče i da vrište bomba. Bilo je bučno, jako bučno, a potom je nastao haos. Osude zbog napada stižu iz cijelog svijeta. Evropska unija, NATO i zvaničnici mnogih drugih zemalja oštro su osudili napad i uputili saučešća porodicama žrtava. Ruski predsjednik Vladimir Putin ponudio je pomoć američkim vlastima u istrazi i u poruci saučešća naveo da međunarodna zajednica treba da bude zajedno u borbi protiv terorizma. U ime Evropskog parlamenta upućujem najdublje saučešće porodicama preminulih, a povrijeđenima želim brz i uspješan oporavak. Još uvijek je rano reći ko je odgovoran za napade, ali ću jasno reći da terorizam nikada nije opravdan. Bićemo uz naše američke prijatelje do kraja istrage. Australija oštro osuđuje brutalni napad na bostonskom maratonu. Snimci su šokantni i naše misli su sa onima koji su pretrpjeli velike gubitke. Upućujemo iskreno saučešće porodicama preminulih. U trci je učestvovalo oko 23.000 maratonaca. Bostonski maraton svake godine privuče više od pola miliona ljudi u centar Bostona. Ovaj događaj skrenuo je pažnju i na maraton koji se u nedjelju održava u Londonu. Britanski zvaničnici uvjeravaju da će događaj proći bez incidenata jer su mjere bezbjednosti pooštrene.